Za prva tri meseca ove godine uplata doprinosa u penzijski fond povećana je za 8% i pored činjenice da su plate u javnom sektoru smanjene za 10%. Pritom su ovi zaposleni najredovnije plaćali doprinose, izjavio juče povodom godišnjice rada svog ministarstva rada Aleksandar Vulin. Zahvaljujući povećanju naplate doprinosa, država je smanjila dotacije iz budžeta za isplatu ovih davanja za oko 2 milijarde dinara. Osim toga, došlo je do povećanja broja zaposlenih, odnosno smanjenja stope nezaposlenosti za oko 4%. Sada ona iznosi 16,8%. Kako bi broj zaposlenih nastavio dalje da raste, inspekcije rada će i u buduće proveravati prijavljivanje radnika. Prve kontrole su pokazale da je 1500 onih koji nisu bili prijavljeni u kockarnicama, sada u legalnom radnom odnosu, kao i 800 onih koji rade u pekarama. Vulin je juče najavio nove izmene zakona o PIO, a na pitanje da li će tim novinama biti obuhvaćeno pitanje ukidanja penala za prevremeno penzionisanje, on je rekao da je upoznat sa velikim brojem pritužbi zaposlenih zbog ove odredbe zakona i da je formirana radna grupa koja se bavi ovim pitanjem. Razmatra se i pitanje ukidanja privremenih rešenja kako bi u buduće sva penzijska rešenja bila konačna, ali za sada još nema nikakvih konačnih odluka i na tome radi radna grupa, ističe on. Dragana Kalinović, direktor PIO fonda, smatra da bi eventualnom izmenom zakona o PIO ukidanjem privremenih rešenja fond u zakonskom roku od 2 meseca rešavao između 96 i 97% podnetih zahteva budućih penzionera. Preostali mali procenat do 100% uvek postoji zbog nepotpune dokumentacije budućih penzionera. U ovom času sa postojanjem privremenih rešenja fond u zakonskom roku odobri 91% svih zahteva. Ministar je podsjetio da će PIO fond nastaviti sa proverama invalidskih penzija s obzirom na to da je od 30.656 predmeta 10% ušlo u postupak, a da je podneto i 16 krivičnih prijava protiv onih koji su krivotvorili invalidska penzijska rešenja.